kaže Allah inna Allahe alimun khabir. Inna Allahe alimun khabir, doista je Allah sveznajući općenito i el khabir, dakle obaviješten posebno o tajnim, skrivenim stvarima. Kada se govori o sveobuhvatnom znanju, koristi se ime el-alim, a kada se želi ukazati da se znaju i oni najsitniji detalji, koristi se ime el-habir. Pa dakle, Allah ima znanje o svemu, i pojavnom, i onom skrivenom, što mi skrivamo, one želje, one sklonosti, namjere da se mi uzdižemo jedni nad drugima, da se mi hvališemo, Allah zna za sve to. Ostavite se toga, poslušajte Allaha kako, na koji način, do visokog položaja, do ugleda, to što vi mislite na takav način što ću nekoga omalovažiti, da ću se ja izdignuti, kao što je poznata metoda, izdizanje iznad tuđih ramena. Dakle, sve dole povali da bi ti isplivao. Dakle, to nije vjerska metoda. To Islam ne podržava. Kako Islam podržava uzdizanje, izdizanje iznad drugih? Na ovakav način. Budi Allahov pokoran rob, Allah će proširiti tvoj ugled među ljudima. Allah će te učiniti uglednim. Koliko je autora dijela, za čija imena se ne zna, ali zna se za to dijelo. Iskrenost i pobožnost, ibadet, vjera, učinilo je da se njihovo dijelo proširi. Koliko je 40 hadisa napisano? Koliko? Ja sam tamo u komentaru svom naveo nekih 17 dijela koji nose naziv 40 hadisa, ali samo poznato i prošireno 40 novih hadisa. Kada ima Malik pisao muvetu, pa su rekli što pišeš, ima mnogo muveta. To je dokaz da je u njegovo vrijeme bilo mnogo muveta napisani dijela. Kaže, ostaje ono što je iskreno. Pa je samo njegova muveta ostala. I mnogo takvih dijela. Allah proširio ugled. Bejkuni, zamo se zna ime, ko je, šta je, bio, ne zna se. A napisao jedno od dijela iz terminologije hadisa koje je nezaobilazno. Prvo se je li uči i slično. Dakle, ko želi ugled i kod Allaha, a želi ugled da se njegov proširi među ljudima, ovo je put. Ovo je put, a ne dakle ono što on misli.